Čačanska fabrika reznog alata nije prodata ni na danas održanoj trećoj licitaciji po početnoj cijeni od 58 miliona dinara, što je 5% od procijenjene vrednosti. Aukcijskoj prodaji prisustvovalo je četvoro potencijalnih kupaca, ali niko nije učestvovao u nadmetanju. Prema rečima predsjednika Skupštine poverilaca fabrike, odbor poverilaca najvjerovatnije neće prihvatiti ponuđenu cenu. Prodaja neposrednom pogodbom je sljedeći korak u otuđenju ovog nekadašnjeg čačanskog privrednog giganta. Nova licitacija biće raspisana u narednih 15 dana, kaže Dušan Đelić, predsjednik Skupštine poverilaca fabrike reznog alata. Ovo nadmetanje podrazumeva prodaju neposrednom pogodbom, sporazumno bez ograničenja jer prethodne nisu uspjele. To za radnike nije povoljno, sumnjamo da će se postići neka za poverioce, odnosno za, pošto su i radnici poverioci, neće da se postigne neka cena. Cilj stečaja je da se poverioci što bolje naplate, a vidim iz postupanja da se poverioci neće što bolje namiriti kako je to predviđeno zakonom, da će od ovoga neko da dođe jeftino do imovine u centru grada i da će da se naplati stečajni poverilac i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Prethodnu prodaju fabrike reznog alata Agencija za licenciranje stečajnih upravnika proglasila je neuspješnom jer je ponuđena cena bila 560 miliona dinara, što je manje od 50% procijenjene vrednosti. Tada je imovinu ovog preduzeća kupio konzorcijum firmi Unipromet i Euroline iz Čačka. Đelić nije optimista ni nakon današnje prodaje i prema njegovom mišljenju kada postupak bude završen, radnici će dobiti minimalan iznos, dok stečajni poverenik također na kraju stečajnog postupka prima naknadu koju mu određuje sudija. Po ponašanju vidimo da se sudija stečajni sve vrijeme ponaša pristrasno i da će biti veoma izdašna prema stečajnom povereniku i da će od toga stečajni poverenik imati veliku korist, a radnici poverioci neće dobiti neke mrvice. Postupak stečaja nad fabrikom reznog alata Privredni sud u Čačku je pokrenuo u januaru 2022. godine zbog blokade računa od 3,4 milijarde dinara i velikih dugovanja prema poveriocima. Fabrika reznog alata je osnovana 1953. godine od kada je proizvodila alate, a deo fabričkih pogona bavio se proizvodnjom i za vojnu industriju. Robu je izvozila na domaće i svjetsko tržište i zapošljavala oko 4500 radnika.